Skraćeni odmor za 21 sat vozač mora da nadoknadi najkasnije do kraja treće sedmice. I veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ekipa ovde u stanu, lagano malo javljanje, nešto kontam šta da se snima, šta da se ne snima, pa ekipa moja, prometni centar Blisk, prevod, znači, u narednim videima ćemo se pozabaviti sa ovom knjigicom i malo ćemo da vidimo šta tu se uči kad se polaže kod 95. Jedna mala reklama. Raja, dolaze nam topli dani, a samim tim nam je potrebno naslađenje. Ako već imate klima uređaj u vašem domu ili ako ih nemate, a želite da ugradite, tu je naš brat Dženan koji vrši servisiranje i ugradnju klima uređaja. Broj telefona imate ovdje, a link je u opisu videa. Znači, ovdje ima upotreba propisa, znači, to vam je ekipa moja, upotreba propisa, prijevoz unutar Evropske unije, da ne čitam dalje, pravila upotrebe tahografa, vozač za vrijeme odmora, sedmica, dnevno vrijeme, najduže nedeljno vrijeme, poslije četiri dobrotu odmor, radni dnevni odmor, po zakonu, i da ne čitam sad dalje, uglavnom imate onda ovdje, druga tema je motori i vozila, ekipa moja lijepa, poštena, prijevoz robe, tereta, masa mjera i osovinsko opterećenje, licence i dozvole, multilateralne cent dozvole, dokumenti za prijevoz robe, ATA konvercija o privremenom uvozu i izvozu robe, TIR karnet, prijevoz opasnih materija, prijevoz brzo pokvarljive robe, zaštita i sigurnost na radu, ilegalne migracije, saobraćaj, nesreće, osiguranje i registracije, radni odnosi, osposobljavanje, obuka vozača, studija primjera. E, tu je nešto što se uči za K95. Ovu knjigu ja imam kod sebe već odavno, ekipa ima možda garant jedno, dvije godine da je kod mene, nikad nisam onaj vam je, a htio sam davno nekad da čitam i da vam, mislim da čitam, nešto ćemo čitati, nešto ćemo iz glave reći, ali evo, ima svega Boga u knjizi i ovo vam je knjiga, znači, iz Bliska za polaganje kod 95. Znači, ovo sve učite, ovo dobijete kad dođete gore kod njih, mislim, ovo je iz Bliska, a sad ima možda još neka druga, ne znam, nija tačno. Uglavnom, ko polaže kod 95 u Sloveniji, iz ove knjige će učiti sve što treba da zna i što će ga pitati gore na polaganju. Eto, uglavnom, pa ćemo se malo zabaviti oko ove knjige, a ja samo evo da vam malo se javim, da vidite gdje smo, šta smo, tu smo, ništa ne radimo, kao što znate, tu smo kući, odmor traje, dobro je jest, nek se, da se čovjek malo odmori i psihički i fizički, i svakako, nekako, svakako je Ramazan, posti se, pa hajde i jedan Ramazan da se provedi i kod kući, što da ne, svaki sam ovih zadnjih možda 90 godina, koliko radim ovaj posao, svaki sam Ramazan bio u kamionu, ispostio, samo dođem kući kad je Bajram, i sad sam odlučio da ovaj cijeli Ramazan, mislim, odlučio sam. Ekipa, pravo da vam kažem, Njemačka, izgleda da ništa od tog neće biti, promijenili se nekakvi ljudi, pravo da vam kažem, svi su se ljudi izmijenili. Tu sam dobio informaciju, rekao sam vam neko jutro da me zvao ovaj jedan momak iz ove agencije za zapošljavanje, pitao kad treba onaj termin, kad možeš na termin, mogu na termin kad hoću. Znači, prvi što bude, daj.
za 15 minuta poruka stiže, ka nisi ti, drugi je Šarević u pitanju. I šta da se radi? Uglavnom, dobio sam sad informaciju. Ovi gore u Njemačkoj što su bili u kancelariji, da je to sve nešto izmiješano, došli su neki drugi ljudi. Tako da nisam puno ni zapitkivo, pravo da kao ovdje isto u Sarajevu, ovi momci što su zapošljavali, ova isto momak dao otkaz ili je promijenio firmu, ne znam šta je bilo, uglavnom ne radi više tu, tako iskreno vam budim, ne znam će li biti ništa iz Njemačke. Ja Njemačku ganjam, ima od 10. mjeseca ekipa moja za ovu jednu firmu, gore Franke Bach, iskreno vam budim, tu sam kod njih bio aplicirao prvi put i zanemariti ovaj ovdje mali nered, ovo belme na marama za klanjanje i moja srđada, tako da nema to veze sa nama. Ovdje smo u našoj sobi, onaj šta sam htio da vam kažem. Ganjam, znači tu sam firmu ganjao, eto 10. mjeseca to ganjam, ali ono ide se na izvlačenje, pa i tu nikada me izvuku. Pa sam kontao da odem samo u Amazon, da napravim korak, da uđem samo u Njemačku, da zamijenim vozačku. I kad zamijenim vozačku, odradim tu jedno 4-5 mjeseci i onda samo pređem u vamo firmu, drugu, mislim u ovu gdje sam trebao da idem, jer firma je ekstra, firma ekstra plaća. Ali šta je tu je, ekipa moja, šta je tu je. Tu i tu smo sad za sad. Vrtim oko ovog biznisa, ovo registracija auta, prijevoz putnika, ali iskreno da vam budem krompir. Krompir, znači krompir. Opet se moram ponoviti, znači kad smo napustili firmu MS Express, napustio sam je iz razloga nekih privatnih problemčića, mali, nisu neki, hajmo reći, veliki, ali eto, napustio sam. Dobio sam ponudu da idem u Zagreb, otišao sam u Zagreb, bacio sam jednu turu, ovo ono, i svi znate da smo došli u Bosnu, da smo se vratili, da smo napravili video, zadnji pokušaj rada u Bosni, da probamo, iako ste mi većina vas govorili da nije firma na dobrom glasu, ali hajde kontam, vrijeme se promijenilo, možda je to tako bilo, možda se nešto promijenilo, međutim, ništa se ekipa nije promijenilo, sve ostalo isto, znači sve što neću govoriti, spominjati firmu, većina vas zna koja je firma u pitanju, ali dobio sam po ušima. Dobro su me iznovatili, svaka im čast, like, share, subscribe, mislim, like, share, subscribe za mene, a za njih ide dislike veliki, ali RNS, šta je tu je ekipa moja. Uglavnom, imam ja neki ponuda razni, ali jednostavno, ne znam šta bi vam rekao, bio sam se zagrio za ovu Njemačku, pravo da vam kažem, kontuo sam da odem gore, da porodicu izvedem, da odemo svi gore živjeti, ali evo, okolnosti su takve kakve jesu, znači, katastrofa, pravo da vam kažem. Žao mi je, evo, što sve tako nekako zbrda zdola i ja ne snimam neke klipove što bi vi volili da ja snimam iz kamiona, da bacamo neku našu spikicu, onu standardnu. Ali evo, potruću se ovu, sad ne znam, hoću li svaki dan izbacivati ili ćemo izbacivati, ali koga interesuje ovo oko bliska, i oko, mislim nije oko bliska, nego oko koda 95, može pogledati, naravno neću sve čitati, čitat ću nešto ono osnovno što ja mislim da mi treba, podvuću, podcrtaću i onda ćemo to malo onako samo pročitati par stvari da se zna, eto, otprilike šta je šta i kako je šta. Pročitao sam jednu rečenicu, sam pročitao malo prije ovdje, samo da vidim gdje sam je pročitao. Najduže nedeljno radno vrijeme vozača je 60 sati, 56 sati vožnje i 4 sata ostale aktivnosti pod uslovom da zadnja 4 mjeseca nije prekoračio prosječno sedmično radno vrijeme 48 sati. Nisam to pročitao. Nešto sam pročitao ekipa, samo malo da vidim mogli ja to naći radno vrijeme 11 sati, može se radni dnevni odmor traje 11 sati, može se razdijeliti na dva dijela.
prvo nedeljno vrijeme mora trajati najmanje 3 sata i drugo neprekidno vrijeme mora trajati najmanje 9 sati, nije to. Vidite od ovo, kaže, vozač može imati, što je po noći? Vozač može imati u dvije uzastopne sedmice dva radna sedmična odmora po 45 sati. Dvije uzastopne sedmice, dva radna sedmična odmora. Ili jedan redu radni sedmični odmor od 45 sati, jedan skraćeni sedmični odmor 24 sata. Skraćeni odmor za 21 sat vozač mora da nadoknadi najkasnije do kraja treće sedmice. To znači da mora sedmični ili dnevni odmor da produži za 21 sat do kraja treće sedmice. U tom slučaju računamo prvu sedmicu, onu u kojoj je skratio sedmični odmor. Mora sedmični ili dnevni odmor da produži za 21 sat do kraja treće sedmice. To znači da mora sedmični ili dnevni odmor. Znači morate kad pravite 24 sata pauzu i kad pravite 45 u onoj trećoj sedmici. Znači morate kad napravite na primjer 9 sati pauzi, sad ste vozili ponedjeljak, utorak, stali ste, pravite 9 sati pauze, bubam samo ekipa, fraziramo samo, objašnjavam samo. U toku te sedmice morate nadoknati 21 sat. Znači, ili ako pravite 24 sata pauze, duže ste još plus 21 sat da nadoknadite. Ako radite 24 sata pauze, plus, znači, prvu sedmicu ako radite 24 sata, hoću da vam kažem, drugu sedmicu 45, sljedeću onu tamo sedmicu ako radite 24 sata, po pravilu trebate da radite 24 sata plus 21 sat. Tako piše ovdje. Ili ako stanete utorak, bubam, utorak, srijedu, nebitno, da pravite 9 sati pauze plus na to još 21 sat pauze. Jesi ona? Da. Snimaj video. Pozdrav se. Jeste, ekipa, šta ima? Šta ima? Ništa. Kako škola? Dobro. Ha? Dobro. Hajde. Odiš u zubaru. Nisam to pročito, htio sam nešto drugo da vam nađem, da nisam mogao naći to. Jer sam to htio da vam vožnja je u prvoj sedmici vozio 56 sati, u drugoj sedmici je vozio 34 sata, u trećoj sedmici 25 sati. Znači, vozač je u prvoj sedmici vozio 56 sati, u drugoj sedmici je vozio 34 sata, u trećoj sedmici 25 sati. Znači, u četvrtoj sedmici može voziti još 56 sati. Sad, kako su oni ovdje ovo odradili, šta su odradili, znači, kad ste vozili 56 sati, pa ste vozili drugu sedmicu, napravili ste pauzu 24 sata, pa ste vozili 34 sata, pa ste napravili 45 sati, pa u trećoj sedmici imate još pravo da vozite 25 sati. E, onda morate napraviti onu veliku pauzu 45 i plus minimalno, 45 sati pauze, 56 sati vam treba pauze, znači, da bi mogli voziti i imati u četvrtoj sedmici 56 sati vožnje. Znači, to je ono 45 i minimalno 9 sati još da se ne doveže, ali bolje je još produžiti za 11 sati da budete sigurni, znači. E, to sam htio da vam pročitam, da znate, neću vas više dužiti i gnaviti videom. To će biti to što se tiče ovog videa, mi ćemo se naravno pozabaviti ovim temama i to gledati nekako da, sad ne znam hoću li ja vama objašnjavati, ja ću samo neke teze izvući i malo da vam približim šta se to uči za polaganje koda 95, pa ako ste zainteresovani da gledate te videe, naravno to možete gledati kod mene na mom kanalu. Ekipa, samo miške, samo pozitive, hvala vam što ste odgledali ovaj video, a mi se vidimo u drugom videu, sada ugodan ostatak ovog sunčanog dana u Sarajevu i ćao!